Član predsjedništva BiH Željko Komšić rekao je da je izjava predsjedavajućeg savjeta ministara BiH Nikole Špirića da će u slučaju da Generalna skupština UN-a potvrdi jednostranu nezavisnost Kosmeta i Republika Srpska po istom osnovu izvršiti secesiju, veoma glupa, ali i opasna po Republiku Srpsku, u koju se, kako kaže, toliko zaklinju.